Obilježavanje Dana Republike i Božića svečanim prijemom u Doboju je dugogodišnja tradicija koju se osim predstavnika svih vjerskih zajednica odazivaju predstavnici većine političkih partija koje postoje u gradu. Danas se grad Doboj organizuje prijem povodom božićnih praznika i povodom 9. januara Dana Republike Srpske. Svim građanima Doboja grada želim uspješnu novu godinu, 2018. godinu, da lijepo provedu ove božićne praznike i srećan dan Republike 9. januara. Borci Vojske Republike Srpske zajedno sa Srpskom demokratskom strankom urezali su temelje i stvorili Republiku Srpsku. Ja želim da Republika Srpska bude bolja, bude ekonomski jaka. Ne trebamo patriotizam provoditi, nego trebamo naći i obezbijediti ljudima radna mjesta da nam omladina ne odlazi iz naše Republike Srpske. Republika Srpska morala bi se i dalje jačati jer u mnogim segmentima stvari ne funkcionišu kako bi trebale. Mi shvatamo da je Republika Srpska u teškim momentima i da se prelazi iz krize u krizu. Međutim, položaj srpskog borca je iz dana u dan sve teži i teži. Borci nisu ostvarili svoje osnovna prava, a ne neka dopunska kao što bi trebali da imaju kao povlaštena prava u ovom sistemu zato što su stvarali Republiku Srpsku. Ono što je jako važno jeste da 9. januara i tokom svih 365 dana u godini ne smijemo da vodimo računa i o tome ko kojoj političkoj partiji pripada, već moramo biti jedinstveni i svaki dan imati na umu da je važno da očuvamo Republiku Srpsku i njen rođendan 9. januar. Osnažiti je na takav način popraviti prvo ekonomski ambijent, politički ambijent, tako da naš svaki građanin bude bogatiji, bude srećniji, da može da nađe zaposlenje, da može da širi svoju porodicu, da se osjeća, da kažem, ugodno na svakom mjestu u Republici Srpskoj. Poruke zajedništva i želje za popravljanje situacije, prvenstveno po pitanju rada i zapošljavanja, poruke su koje su odaslane sa prijema u Doboju.